Sezona grijanja u Banovićima počela je 3 dana prije zakonom planiranog roka. Prva vatra u kotlu naložena je u ponedjeljak 12. oktobra i probni režim trajao je do 15. Prema riječima direktora toplane Rizaha Brigića, za novu grejnu sezonu izvršene su temeljne pripreme. Pa kao i svake godine, ono naše redovno tekuće održavanje vršimo i na mreži i po podstanicama, pogotovo ovdje u toplani. Naravno, ima tu i preventivnih radnji, svake godine ulažemo novac i ovog smo ljeta, s tim za razliku od prethodnih godina ovog smo ljeta zamijenili ostatak cijevnog sistema u kotlu. Prije nekoliko godina smo zamijenili jedan manji dio. Sad smo ostatak cijeve zamijenili tako da je praktično unutrašnjost kotla, što je i najvažnije za sistem grijanja, kompletan. Cijevi su praktično sad nove i tako da neće biti nikakvih problema što se tiče pucanja cijevi, zastoja, troška održavanja po tom pitanju i tako dalje. U pripremnom periodu samo za remont kotla utrošeno je više od 270.000 konvertibilnih maraka. Općina je pomogla sa 70.000, a istovremeno pokrenula i proceduru nabavke novog kotla. Završena je tenderska dokumentacija, očekujemo čak i do kraja sedmice da se raspiše tender za nabavku novog kotla, čime ćemo sigurno, evo, pored ekoloških razloga, znači zagađenja samog vazduha u našem gradu, omogućiti i jedno stabilno i sigurno grijanje cijelog gradskog područja. Novi kotao bi u pogon trebao biti pušten 2022. godine, a nakon njegovog puštanja u narednih 5 godina kompletno uže gradsko područje priključit će se na sistem daljinskog grijanja.